policijski službenik policijske uprave u Zaječaru i D, 28 godina, ubijen je sinoć na službenoj dužnosti kada je na njega iz vatrenog oružja pucao DZ, saopštio je MUP Srbije. Na uniformisane policijske službenike koji su postupali po prijavi građana da su se u zgradi u ulici 7. septembra čuli pucnji, DZ je ispalio dva projektila pogodivši policajca koji je od zadobijenih povreda preminuo u zdravstvenom centru Zaječar. Neposredno pre dolaska patrole DZ je pucnjima iz vatrenog oružja usmrtio komšinicu VĐ, 62 godine. Napadač se, nakon što je pucao, zabarakadirao na tavanskim prostorijama, da bi nakon izvesnog vremena u njima počinio samoubistvo, saopštio je MUP. Na mestu događaja, pored pripadnika policijske uprave u Zaječaru, bili su angažovani i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice. Uviđaj je izvršen po nalogu i u prisustvu zamenika višeg javnog tužioca. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.